Ko vam sve padne na pamet kada kažemo najsjajnije zvezde Njujorka s početka 20. veka? Jedno od njih bio je i naš Nikola Tesla. Izuzetno cenjen u široj javnosti, privlačio je veliku pažnju i medija i publike. Njegova popularnost dostigla je globalne razmere, a o njemu se govorilo u gotovo svim naučnim krugovima na univerzitetima i važnim institucijama širom Evrope i Amerike. Svojim kontroverznim izjavama i delima privlačio je i veliku pažnju žute štampe. O tome sa kime se sve družio svedoči i čestitka Keneta Svizija za Teslin jubilarni 75. rođendan, takozvana knjiga lepih želja. U nju su se upisali najveći svetski umovi, uključujući Alberta Einsteina i 5 dobitnika Nobelove nagrade, ali i naš naučnik Milutin Milanković, slikar Uroš Predić, kao i mnogi drugi. Tesla se našao i u krugu čuvene grupe 400, kluba najbogatijih i najuticajnijih ljudi tog vremena. Zanimljivo je i da je Tesla značajno vodio računa o svom izgledu. Garderobu i aksesoare je posebno naručivao, a komadi koji se čuvaju u muzeju Nikole Tesle upravo svedoče o njegovoj impozantnoj pojavi. Proglasili su ga čak i najbolje odevenim muškarcem na 5. aveniji. Bio je najpoželjniji neženja s početkom 20. veka. Pronađena su mnogobrojna pisma koje je udata Katherine Johnson upućivala Tesli, u kojima je diskretno, ali i dovoljno direktno pokazivala da je zaljubljena, a Tesla joj je odgovarao na približno isti način. Ipak, ne postoje dokazi da je ova romansa bila nešto više od platonske ljubavi. Tesla je tokom svog života dobio mnoga priznanja, uključujući 6 odlikovanja i 3 prestižne medalje iz oblasti elektrotehnike. Bio je stalni član Srpske kraljevske akademije i Njujorške akademije nauka. Dobio je brojne počasne titule doktora nauka, a pridružio se i Američkom filozofskom društvu, istaknutoj naučnoj organizaciji koja predstavlja krunu svih učenih društava. O njegovoj veličini i popularnosti koju je stekao tokom života govori i to da je komemoraciju povodom njegove smrti prenosio Radio Njujork. Sahranjen je uz zvuke violine i pesmu Tamo daleko. Nakon Tesline smrti 1943. godine njegov sestrić Sava Kosanović donirao je bogatu zaostavštinu našeg naučnika državi, koja je potom preneta u Beograd, gde je osnovan muzej Nikole Tesle, prvi tehnički muzej u Jugoslaviji. Arhiva Nikole Tesle upisana je u UNESCO registar svetske kulturne baštine Pamćenje sveta.